Hvala Isuse Marija, dragi brate, draga sestro, neka te Gospodin blagoslovi po zagovoru svetog Martina de Porresa, zaštitnika Latinske Amerike, velikog sveca i mistika, pripadnika Dominikanskog reda, koji je podnosio velika poniženja jer je bio mulat i bio je neuk. Mnogi su ga podcjenjivali, omalovažavali i nisu razumjeli. A Gospodin mu je dao nevjerojatne milosti i nadnaravne darove o kojima ovaj puta neću puno govoriti nego neki drugi puta, a sada vam na srce želim staviti jednu dimenziju iz njegova života koja je povezana i sa samim njegovim nadimkom. Zvali su ga brat Metla. Iz samoga tog naziva zaključujemo kako je činio te najobičnije i pod navodnicima najprljavije poslove. Meo je samostan, spremao, služio i bio na raspolaganju posebno evo svim siromasima koje su sretao i oni su ga na osobit način voljeli i prepoznavali mudrost i ljubav koju mu Bog daje. Moguće je biti nepismen praktički, a mistik povezan sa milošću Božjom, povezan sa živim Bogom koji ti daje svoju milost i nadnaravne darove i daje ti snagu da možeš uistinu ljubiti. A ta ljubav je ona pokretačka snaga koja se očituje u svemu. Kod Martina de Porresa očitovala se i u njegovom služenju sa metlom. I nije mu bilo teško služiti na bilo koji način. Pa molimo njegov zagovor da i mi budemo po tom pitanju jednostavniji, spremniji na služenje u svakom obliku. Pa i u tome da nekad počistimo nekom drugome sobu, da mu nešto napravimo, evo, operemo suđe i slično, s ljubavlju povezani s Gospodinom. Svako vam dobro i Boži blagoslov.